Ahí voy. Mire, ahí voy. Često grupa N, drugo mjesto je na plakalo, AP Sport Pljevlja, a prvo mjesto Stefan Lacmanović, također AP Sport Pljevlja. Idemo E na plakalo, AP Sport Pljevlja. Marija Stojković uručuje i ona dobija sekret, naravno, pehar za učešće. To je naša nova treća dama u ovom šampionatu. Malceva, pojurila je ona.